이었습니다. 앞쪽으로 스타비치를 보고 좋습니다. 자, 잘 봤어요. 좋아, 1대1 찬스에 스타비치 슛 들어갔어. 스타비치 전반 23분 패스. 아, 살아났습니다. 옵사이드 아닙니다. 여기서 두 선수 사이 밑으로 쇼트까지 깊게 들어갑니다. 완벽한 모습에서 또 이별을 하게 됐습니다. 지금 박할지 선수가 볼을 많이 잡죠. 그리고 네. 상당히 저거죠. 실수네요. 자, 여기서 네. 아, 이거 실수네요. 그렇죠. 들어가죠. 스파이러비치. 네. 아하, 이거는 박할지 선수의 완벽한 실수네요. 이런 실수가 나오는군요. 어린 네, 제가 아까 말씀드렸던 맹활약 펼쳐지고 있네요. 그렇습니다. 그러니까 이창만 감독 입장에서도 신인들의 역할이 상당히 중요할 거라고 했는데 그렇죠. 일단 이창민 선수 득점에 성공했죠. 자, 가운데 선수 잘하고 있어요? 있죠. 네. 네. 예. 자, 이창민이 뒤로 밀어주고 김슬기 잡고 올려줍니다. 잘 올라왔어요. 걸렸어요. 이사치치 다시 걸렸어요. 스토야노비치 맞습니다. 스토야노비치. 야, 역시 이사치치와 스토야노비치가 해주네요. Councilor Four Wuhan Zhao players discussing. Stepped off by Lee for Akabuzi. Into the wall. He's done well to keep his team in possession though. That's a decent looking cross as well and the header is in. And Wuhan Zhao have an equalizer. 超的所有的东西其实都不是很熟悉，对，所以他与其他既然防守不是他的强项，他摆出死守的架势很怕，他也觉得心里没底。我觉得这是一方面，另外图巴其实上来以后，他包括以及外援换的外援，他们在这个球队当中有很大的改变。其实很整体，咱们看两比赛，他具体改变什么？你看那球，球进了，球进了，比赛才打到第二分钟，我觉得现在实际看，现在国安还没醒呢，实际在一定程度。 Arsenijević, Bacetković. Još jedna lopta za Stojanovića, još jedna odlična prilika i evo sada gola. 36. minut. Centar šut ka Stojanoviću. 2-0. Dukić. Arsenijević. Još jednom Arsenijević. Lepović. Centar šut Lepovića. Veoma dobro. Stojanović! U svom stilu.
Partizan Radnički 1-1, ali da vidimo ovaj prekid. Elmonier, dobra lopta, ali ponovo dobra intervencija odbrana Crvene zvezde, još jednom lopta za Elmonira, pa novi centar šut, evo sada šanse, gol! 1-2, Miloš Stojanović, Jagodina... Luka, Arsenijević, Arsenijević neće lopta stići do Elmonira, Veselinović, Stojaković, nisu uspeli da razmene dupli pas, jesu Arsenijević i Elmonir, Elmonir, novi centar šut, ide Stojanović i evo gola! Evo gola za Jagodinu, 34... Nije iskontrolisao, beži ova lopta u aut. Cvetković, dobar centašut ka Stojanoviću. I na kraju pogodak. Pogrešio je golman Kljajić. Ilić. Damjanović. Cvetković. Arsenijević. Damjanović. Centar šut Damjanovića. Dobar skok Miloša Stojanovića. 2-0. 28. minut. Zaslužuje i komplimenti i čestitke Stojanović za igru na današnjoj utakmici. Postigao je oba pogotka. I sada je... na listi strelaca sa 10 postignutih golova. Miloš Stojanović, 3-0, hat-trick Miloša Stojanovića. Cvetković. Poslao je još jednom užasni strelac Valentića. Valentić povratna. 2-1 vodi Jagodina. Strelac, kapiten Miloš Stojanović. 63. Na levoj strani potpuno sam je Projić.
Sada će imati priliku Projić za centar šut. I dalje Projić, dobra lopta, evo Šase Stojanović, evo gola! 43. minut, Stojanović postiže. Dejević. Lopta ponovo ka Stojanoviću.